Nacionalna komisija za sprovođenje strategije za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala razmotriće u ponedeljak zaključke i preporuke koje je Evropska komisija saopštila u mišljenju o crnogorskom zahtjevu za članstvo u Evropskoj uniji i pratećem analitičkom izvještaju saopšteno iz vlade Crne Gore. Sjednici će, kako je najavljeno iz vlade, prisustovati i predstavnici delegacije Evropske unije u Crnoj Gori i ambasade Sjedinjenih država. Član komisije, izvršna direktorka MANSA Vanja Ćalović, tražila ranije da sjednica tog tijela bude otvorena za javnost. Kako navodi agencija MINA, ona je u pismu predsjednici komisije Gordani Đurović podsjetila da poslovnik to omogućava. Imajući u vidu da će se raspravljati o najvažnijem pitanju trenutno u državi, neophodno je dozvoliti medijima da isprate sjednicu komisije kako bi građani bili u potpunosti informisani o ovom pitanju. Prema njenim riječima, ukoliko sjednica bude zatvorena za javnost, postavlja se pitanje da li je većini njenih članova zaista cilj da se identifikuju problemi i ponude rješenja kako bi se unaprijedilo stanje u ovoj oblasti.